Jedan od okosnica Zavoda za zapošljavanje filijale u Bijeljini u narednom periodu je rešavanje problema i nedovoljne dosadašnje brige o usklađivanju potreba tržišta rada sa obrazovanjem, što će u narednom periodu saradnjom sa Univerzitetom Sinergija iz Bijeljine, koja je licencirala novi studijski program pod nazivom Informacione tehnologije, doprineti potrebi tržištu i zaposlenju, rekao je rukovodilac Zavoda za zapošljavanje Siniša Kajmaković. Uspio je Univerzitet Sinergija da dobije novi studijski program informatičke tehnologije i da se konačno pripoje to jednoj velikoj, da kažem, evropskoj porodici ozbiljnih univerziteta koji baštini informacione tehnologije kao budućnost, kao preteču jednog novog vremena koje smo mi već dobrano. Istina, na ovim prostorima nismo, ne možemo se pohvaliti nekim ozbiljnim trendom, ali je potreba za inženjerima informacijalnih tehnologija, dakle za stručnjacima i IT sektora, ogromna i sve veća, i ovo što do sada imamo je vrlo oskudno i malo, i ovaj program koji je zaista sofisticiran po sadržaju će omogućiti da dobijemo istinske stručnjake, dakle ne samo inženjere koji su, evo, uslovno rečeno, priučeni bili za oblast, nego sofisticirane stručnjake koji istinski, ne fakultativno, nego suštinski uče nauku, gdje će moći sutra da rade kao programeri, prije svega kao grafički dizajneri, kao dizajneri web stranica, kao stručnjaci u bukvalnom značenju u IT sektoru, moći da razvijaju prije svega našu republiku, jer bez IT sektora nema razvoja jedne zemlje u najširem smislu te riječi, a onda i da svoju pamet plasiraju u bijeli svijet. Neke od tema sastanka odnosila se na oblast daljeg projektovanja novih studijskih programa, rekao je Kajmaković i dodao. Oni također imaju tu vrlo definisan razvoj, imaju vrlo ozbiljne namjere, mi smo da ih podržimo u svakom pogledu, u smislu prije svega brige o nezaposlenim licima koji se nalaze na evidenciji, usmjeravanju preko naše savjetodavne službe ka tim studijskim programa koji zagarantovano obezbjeđuju sigurnu egzistenciju i sigurnu budućnost mladim ljudima koji, zbog toga što su završili suvisle studije, nisu u mogućnosti da dobiju posao ni dogledno vrijeme. Imajući u vidu da smo ranije imali akreditovan i još uvijek imamo akreditovan studijski program računarstva i informatike, osjetili smo neku potrebu i impuls da proširimo te studijske programe, tako da smo to uradili jednu analizu vezano za informacijone tehnologije i došli do zaključka da bi trebalo da ih licenciramo, jer ih traži tržište rada. Informacijone tehnologije su jedno strašno polje, jedna nova, rekao bih, privredna grana u kojem zapanjujući novac potrebišta izraz vrti. Otkud tu Zavod za zapošljavanje, imajući u vidu da je Zavod za zapošljavanje kuća sa kojom inače redovno i veoma kvalitetno sarađujemo, oni dosta sarađuju sa privredom i mi smo sjedali već prije par mjeseci da zajednički izvršimo finalnu analizu da li je zaista taj studijski program nama neophodan ili ne, i onda smo jednim analitičkim radom došli do zaključka da tržište treba te kadrove, imajući u vidu upravo ono što sam malo prije rekao, da se šire polja u okviru informacijonih tehnologija. Novi studijski program Univerziteta Sinergije je viši nivo obrazovanja, gdje se studenti osposobljavaju za radna mesta IT konsultanata, menadžera i marketing sektora.